Poštovani gledalci, dobroveče, 20 je časova, a ukoliko ste odlučili večeras da 60 minuta provedete uz program televizije Pljevlja, onda ćete sigurno čuti dosta novih stvari, ali podsjetit ćemo se jedne stare teme koja nije izgubila na svojoj aktuelnosti, a ta tema je toplifikacija našeg grada. Koliko je stara sama termoelektrana, dakle 40 godina, toliko postoji ideja o toplifikaciji našeg grada. Negdje kada su se potpisivali ti prvi ugovori, bilo je u obavezi da se naš grad toplifikuje. Međutim, to se do dan danas nije završilo. Naši građani u nekim razgovorima kažu da su jako skeptični, da se ta toplifikacija nikada neće završiti. Međutim, mi smo danas pozvali goste koji će nam reći da nismo u pravu i koji će nam zapravo dokazati da nismo u pravu. A jedan od onih koji je bio skeptičan je naš predsjednik opštine, Dario Vraneš. Dobroveče, dobrodošli u emisiju. Dobroveče, hvala na pozivu. A može se reći stručno lice koje će nam večeras objasniti sve detalje i tačno reći dokle se stiglo sa toplifikacijom Pljevalja jeste Veselin Sekulić, dolazi iz Elektroprivrede, tačnije termoelektrane Crne Gore, pomoćnik direktora FC proizvodnje, ali i menadžer projekta toplifikacije. Dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Odakle da počnemo? Da li prvo da čujemo anketu šta građani kažu? Evo ne bi bilo loše. Ja ću zamoliti naše koleginice u realizaciji da nam puste anketu. Samo pred izbore priča, koji uvijek se isto ponavlja. Malo više nade ima nego što sam imao prije, ali... To ne vjerujem. A šta bi značilo za Pljevlje i za vas? Mnogo, mnogo. I ne bi bilo veliko zagađenost. A mnogo bi značilo. Ja vidim da je se ovo teglo dokad će, šta će, niko ne zna. Ni oni ne znaju što projekti. Koleginica Vinka Gogić je napravila anketu. Dakle, građani kažu skeptični su, uvijek pred izbore se pominje ova tema, ali evo, na sreću, sada nije izborni proces u toku. Predsjedniče, zašto ste bili skeptični? Pa pazite, sama riječ toplifikacija ne zvuči više kod našeg naroda afirmativno posle 40 godina slušanja priča o toplifikaciji. Evo, konačno, posle 40 godina mi smo dobili zvaničnu informaciju od Elektroprivrede Crne Gore da se kreće sa radovima, da su dobili građevinsku dozvolu i da u ponedeljak kreću radovi na toplifikaciji. Kao što znate, moram prvo da pomenem demografiju. Demografija je katastrofalna, Pljevlja u zadnjih 30 godina gube intenzivno stanovništvo. Za zadnjih 20 godina iz Pljevalja se odselilo 12.000 ljudi, to su frapatni podaci. Gimnazija je upisalo svega 47 učenika, dok je, na primjer, prije svega 10 godina ta cifra išla i do 120 učenika. Međutim, stanje je takvo kako jeste. Mi imamo stanje i presjek stanja ovakav kakav jeste. Ne možemo da se žalimo, moramo da radimo. Jedini spas za Pljevlje je upravo u radu, u singerističkom radu svih nas, i vlade Crne Gore, i lokalne uprave, i privatnika, i svih pojedinaca. Kao što sam i ranije govorio, nama je u Pljevima svak bitan za svakog građanina, se borimo onoliko koliko možemo. Evo, dobio sam danas informaciju da će se vrlo brzo krenuti i sa radovima na ovim mostovima Mijakovići Vrulja, na ovom putu Mijakovići Vrulja. Također, projektuje se i ovaj dio puta od Boljanića prema Metaljci. Lokalna uprava, vi to svakodnevno korektno prenosite, dosta toga radi, rade se ulica, rade se seoski putevi. Uglavnom, u Pljevima se zadnjih godinu dana intenzivno mnogo radi. To je jedini način da sačuvamo stanovništvo. Jedan od velikih projekata je upravo i ova priča toplifikacije koja konačno kreće posle 40 godina. Ono što je najbitnije negdje jeste da je ovo veliki korak za zaštitu životne sredine, zapravo za unapređenje života u našem gradu. Ovaj projekat je proglašen projektom od javnog interesa. Onog momenta kada smo to čuli, svi građani su očekivali da toplifikacija će se desiti u narednih mjesec dana, međutim to nije tako jednostavno. Pa tako je. Toplifikacija je proglašena projektom od javnog interesa, ali je toplifikacija sklop više niza projekata. Svi ti pojedinačni projekti koje ću nabrojati su složeni inženjerski objekti. Toplifikacija se sastoji od toplotnog izvora, a to je toplotna izmjenjivačka stanica i pumpna stanica u sklopu ekološke rekonstrukcije. Ti radovi se već intenzivno izvode 2 godine.
Drugi dio u slopu ekološke rekonstrukcije termoelektrane Pjevlja je startna kotlanica. Ona se zove startna kotlanica jer pokreće blok termoelektrane Pjevlja, a u ovom slučaju je u istom momentu dimenzionisana da bude pomoćna kotlarica ili pomoćni izvor toplote za daljinsko grijanje grada. Sa tim je ono zbog čega su i građani, kao što smo čuli, i svi ostali vrlo razumljivo nepovjerenje iskazivali prema ovom projektu, jer do sada nikada nije zaokružena ta priča. Nismo imali izvor, izvor je planiran bio na drugi blok termoelektrane. Kada se, nažalost, odustalo od te ideje, nije postojao osnovni izvor ili bazni izvor toplote, a pogotovo rezervni izvor. Samim tim ekološkom rekonstrukcijom, koja je vrlo bitna, kao što ste rekli, za zaštitu životne sredine, za cjelokupno grad Pjevlja, sve građane, ne samo za termoelektranu, smo stvorili ta dva uslova. Nakon toga je bilo potrebno raditi linijski složeni objekat, a to je primarni toplovod od termoelektrane, to je u stvari od ove pumpne stanice koju pominjem, a već je izgrađena u slopu ekološke rekonstrukcije. Primarni toplovod od termoelektrane do svih kotlarnica. Sami projekat smo upravo zbog nečega što je predsjednik dobro primijetio, smanjio se broj stanovnika u Pjevljima. Samim tim za ovih 40 godina to je smanjenje konzuma. Moralo se mnogo drugačije pristupiti realizaciji samog projekta. Prostorno-planska dokumentacija je mnogo bila otežavajući faktor za realizaciju projekta. Bilo je mnogo boljih tehničkih rješenja, ali smo se morali držati prostorno-planske dokumentacije, važećih planskih dokumenata, pojedinačnih dupova koji važe u gradu. Primarni toplovod koji je sada isprojektovan je dužine 6,3 km. Znači, nimalo laka trasa, nimalo lako za projektovanje. Samim tim, ono kao što smo i građani, kao što mi svi sami smo Pjevljaci, to malo vjerovali u sam projekat toplifikacije zbog velikog broja neuspjelih pokušaja, samim tim su se određeni desile i prostorne promjene. Veliki broj objekata je na samoj trasi koja je planirana iz 95. godine i 86. starog Kosovo projekta, napravljeni su objekti. Neki su legalizovani, neki su nelegalni, neki su privremeni objekti, ali u svakom slučaju građani su imali pravo da koriste taj prostor jer više niko u ovaj projekat nije vjerovao. Samim tim, tehnička dokumentacija se morala dovesti do savršenstva u smislu... To je cijela procedura, postoje zakonski okviri koji se moraju ispoštovati. Upravo tako. Suština je da na današnji dan, kao što je rekao predsjednik, moram naglasiti zajedno Elektroprivreda, opština Pjevlja i Uprava za kapitalne projekte vode zajedno ovaj projekat i mi smo završili glavni projekat prve faze u dužini od 2,3 km. Od termoelektrane do rasadnice Petre Jakić, revidovali projekat, dobili saglasnost svih zajedničkih institucija i dobili građevinsku dozvolu. Danas smo upravo uveli nadzorna organa u posao, izvršili obeležavanje trase, tako kao što je predsjednik najavio, od ponedjeljka počinju pripremni građevinski radi. E sada, formirani su određeni timovi i ispred opštine, i ispred Elektroprivrede i ispred same države koji na dnevnoj osnovi, ako tako mogu da kažem, sarađuju, dogovaraju, pripremaju sve ono što slijedi. Konkretno ispred opštine, ko je u timu? Pa ja bih prvo rekao što se tiče same toplifikacije i sve te priče koja je krenula prije 40 godina. Pjevlja su stvarno imala jedan industrijski i zamajac u razvoju. To je bio negdje krajem 70. i početak 80. godina kad su Pjevlja imala i ne znam do 45.000 stanovnika, kad su izgrađeni veliki stambeni blokovi, ne znam, Gagovića, imanje, GM-ovi, kupusište malo kasnije i tako dalje. Uopšte u tadašnjoj državi zajedničkoj Jugoslaviji više gradova je krenulo da radi toplifikaciju. Oni gradovi, odnosno one opštine koje su imale termoelektrane, to su Tuzla, to je Obrenovac, Kostolac i tako dalje. Šta se desilo s Pjevljima? Pa, nažalost, nebriga države. Moram to da kažem jer je to istina. Apsolutno je to bila nebriga države. Isto kao što je sad ovo državni projekat. Da se razumijemo, ovaj projekat je finansiran i radi se od strane države, a ne lokalne uprave. Lokalna uprava nije toliko moćna. Uostalom i nema ingerencije da radi ovako veliki projekat. Ali u svakom slučaju, mislim da je negdje i stimulus hvalio od strane lokalne vlasti ka centralnoj vlasti. Jednostavno, ako vi iz Pljevalja kao nosioci vlasti stalno ne tražite nešto, neće se baš ni centralna vlast sjetiti tako lako nešto da vam da. Dobro, imamo primarnu i sekundarnu mrežu, možda su imali primarne i sekundarne projekte, nažalost, toplifikacija. Pa jeste, nažalost, ono što ja znam da je u budžetu države već 30 godina se pojavljivala ta toplifikacija i da je niko nije ozbiljno shvatio. Ali evo, konačno je došao moment da i lokalna i državna vlast zajedno rade na ovom projektu. Na projektu se bar ovo u zadnjih godinu dana, ukoliko sam u opštini i ukoliko sam upoznat sa cijelom situacijom, radi izuzetno ozbiljno. Formirali smo timove.
tu su ljudi, predstavnici iz direkcije za imovinu, tu je glavni administrator kao pravnik, tu su ljudi iz ekonomskog sektora, znači iz svih segmenata opštine formiran je tim po jedan predstavnik kako bi se uključio, iako mi nemamo direktne sad nadležnosti, ali koje osnovna adresa toplifikacije, to je Konzum. Znači, ako nemamo Konzum, džaba radimo toplifikaciju. Mi smo tu u neku ruku i kao predstavnici građana. A tu imaćete su ljudi... veću obavezu oko izgradnje sekundarne mreže? Apsolutno, oko sekundarne mreže tu su ljudi iz urbanizma, ali što je mnogo bitno, imamo izuzetno dobru saradnju sa ljudima iz Elektroprivrede. Ekološka rekonstrukcija termoelektrane i projekat toplifikacije naslonjen jedan na drugi. Kako se kretao razvoj ekološke rekonstrukcije, tako prosto toplifikacija je morala da prati. Upravo tako. Bitno je da objasnimo građanima jednu stvar, znači osim toplifikacije, daljinskog grijanja, što je jedan od najvažnijih projekata zaštite životne sredine i poboljšanje uslova za smanjenje zagađenja vazduha u Pjevljima, postoji drugi aspekt zbog kog je Elektroprivreda od samog početka, osim ekološke rekonstrukcije, počinjala ovaj projekat toplifikacije i daljinskog grijanja. A to je pretvaranje kondenzacione turbine koja je trenutno u sklopu i to je najvažniji segment jednog bloka termoelektrane u toplifikacionu. Sad tim povećavamo stepen efikasnosti rada bloka i zadovoljavamo uslove energetske zajednice. Znači, vi znate da je termoelektrana u problemu, što kažemo, za taj način rada, ispojicali smo da određene radne sate i tako dalje. U pregovori smo s energetskom zajednicom, znači imamo dva aspekta. Jedan je zagađenje koje moramo popraviti za grad, svi zajedno, mi, opština, kao što je rekao predsjednik, i država. Zbog toga je država i stala iza projekta, a drugi je poboljšanje rada bloka za produženje rada i radnog vijeka termoelektrane. Od termoelektrane i vijeka termoelektrane zavisi rudnik uglja, samim tim, kao što je dobro rekao predsjednik, onaj zamajac od prije 40. godina industrijski trenutno bi sada trebao da se gasi, a mi nemamo zamjenu. Zbog toga je projekat dvostruko bitan i samim tim je vrlo tehnički složen. Da kažemo, dosta vremena ovog gdje su i naši sugrađani i same ankete dobro rekli, oni projektuju, upravo se provodilo vrijeme na tome. Potrebno je bilo složiti i zaokružiti projekat kako ne bi mogao tehnički da bude, da propadne u smislu nekadašnjih starih pokušaja, jer nisu imali sve određene stvari. Nakon toga je došla finansijska konstrukcija, kao što je rekao predsjednik, država je stala iza toga, imamo apsolutno obezbijena cjelokupna finansijska sredstva u budžetu za 2024. godinu. S druge strane, opština Pjevlja je obezbijedila u budžetu opštine Pjevlja sredstva za eksproprijaciju zemljišta. Sve to do sada nije bilo moguće. Nekako se radilo na tri strane, svaki je imao svoju ideju, svaki je imao neki svoj cilj. Sada je tehnički zaokružen projekat, a financijski obezbeđena sredstva, a logistika od strane opštine zbog sekundarne mreže apsolutno postoji. Kao što je rekao predsjednik, oni su formirali svoje sopstvene timove direktno sarađujući sa nama. Ja sam član jednog i drugog od njih i predstavnici uprave za kapitalne projekte i saradnja. Zadnjih godinu dana je mnogo, mnogo bolja u odnosu na ranije i to je dalo rezultate. Bez saradnje državnih institucija, lokalne samouprave, privrednih subjekata koji vode te projekte, nemoguće je završiti sve te projekte, a administrativni problemi i vrijeme koje je potrebno za njih je izuzetno veliko. Čak šta više ohrabrujuće za nas i večera za sve građane, siguran sam da će vrijeme za izgradnju biti manje od onoga kako se gubilo do sada za organizaciju samog problema. Imamo li u ovom momentu rok izvođenja radova što se tiče primarne? Imamo, da. Što se tiče 2,3 km koje imamo ugovorenog izvođača i započeli smo, da kažemo, na današnji dan u ponedjeljak zvanično radove. Ko je izvođač? Izvođač je Rototerm, pjevaljska firma, Rototerm Pjevlja i Synergy Tech iz Beograda. Oni su u slopu ugovora sa Elektroprivredom imali obavezu izrade cjelokupan projekat cjelokupnog primarnog toplovoda dužine 6,3 km i da izgrade prvih 2,3 km. Cjelokupna sredstva finansira Elektroprivreda 2,5 miliona, a preostalih 8,5 miliona obezbeđeno u budžetu za izgradnju druge i treće faze preostalih 4 km. Projekat druge i treće faze je u završnoj fazi revizije. Očekujemo krajem avgusta da pripremamo opština, uprava za kapitalne projekte Elektroprivreda, novi tender za izbor izvođača radova. Što se tiče same dinamike, kao što ste rekli dobro na samom početku,
sve se dinamički pokušava pratiti ekološka rekonstrukcija. Ekološka rekonstrukcija je zakazana na 25. godinu, to je veliki zastoj, 7,5 mjeseci da prorade sva postrojenja, samim tim i ovaj dva osnovni izvor i rezervni izvor. Do tada ćemo u roku od 12 mjeseci izgraditi ovih 23 km i ugovoriti novog izvođača do septembra 25. godine za preostalih 4 km. Nadzorni organ? Nadzorni organ je Projekt MEN, podgorička firma, u konzorcijumu sa vrlo bitno institucijom, to je Institut za crnu metalurgiju, koji je vrlo bitan jer je ovo, da kažemo, ipak najveći mašinski projekat zbog zavarivanja cijevi. Profil cijevi je vrlo bitan zbog građana, često ljudi žive u nekim poluinformacijama. Apsolutno je tu učestvovala opština da se držimo starog projekta, Kosovo projekta, 450 mm cijev od primarnog toplovoda od termoelektrane do grada, do svih kotlarnica u centru grada. Prvoj faze 10 megavata. To su kotlarnice osnovne škole Boško Buha, najvažnije je ono što je, o čemu će predsjednik vjerojatno govoriti, ulice Skerličeve, sportskog centra Ada, Ristan Pavlović škole, gimnazije, školskog centra, sve kotlarnice sa dimnjacima u centru grada. Pored toga, vrlo je bitno i zbog ostalih informacija za građane, ono zbog čega smo i pozvani da im približimo, na primarnom toplovodu dužine od 6 km radi se 20 priključaka za sve konzumne zone. Praktično, u skladu sa prostorno-planskom dokumentacijom, kao nešto što, nažalost, više nije u Pjevljima. Za onih 90 megavata, za onih 28.000 ljudi. Ali je vrlo bitno da sada opština sagleda trenutno stanje i da razvijamo toplifikaciju i sekundarnu mrežu paralelno sa projektima energetske efikasnosti koji uspješno opština Pjevlja sprovodi sa državom i da prvo razvijamo sekundarnu mrežu tamo gdje je najpotrebnije i gdje imamo potrošače. Najpristupačnije. Tako je. Ali ujedno je vrlo bitno da građani znaju da nije zanemaren taj aspekt i da se nadamo, to je uloga najviše i predsjednika i znam da često poziva i mlade ljude da se vrate u Pjevlja, da ostavimo uslove za nove privredne subjekte i za nova naselja koja će vremenom doći, a da ovaj projekat ne bude samo jedna faza, da se kasnije mora dograđivati. Znači, samo neka nam se vrate mladi ljudi, a mi ćemo toplovod da širimo koliko god bude trebalo. Što se tiče sekundarne mreže, ona će uglavnom, kao što sam već rekla, biti, opština će tu imati glavnu ulogu. Recite mi, što se tiče eksproprijacije, da li se to riješilo? Da li mi smo obezbijedili novac za eksproprijaciju, imamo posebno budžetsku stavku. Kad smo formirali budžet, on je prošao lokalni parlament, otredili smo pare za eksproprijaciju i odličnu saradnju imamo naša direkcija za imovinu sa elektroprivredom. Znači, tu će apsolutno sve proći bez problema. Ono na čemu bi ja stavio fokus je upravo ovaj ekološki aspekt. Znamo, nema potrebe sada ponavljamo koliko su Pljevlja zagađena, da su nažalost na neslavnom prvom mjestu po zagađenju. Rešavanjem kotlarnice u Skerličevoj neuporedivo bi se kvalitet vazduha poboljšao. Ja bi tu pomenuo našu pobratimsku opštinu i pobratimski grad Užice, gde je od 12 toplana koje su bile na ugalj i mazut, 9 sada na gaz. Oni su apsolutno za nekoliko desetina puta smanjili zagađenje. Jer pored ove nezaposlenosti koja je bila decenijama, u Pljevima je ogromni problem bila i zagađenost. Kada se budu izvodili radovi, kako će biti osigurani samo gradilište? Pa, kao što sam rekao, ovo je složen inženjerski objekt, ali on podliježe potpuno, da kažemo, strožim kriterijum u odnosu na izgradnju običnih objekata, građevinske struke. Samim tim, pored nadzornog organa kojeg smo pomenuli, danas smo ga uveli u skladu sa zakonom u posao, rekao sam da stručni tim koji je sastavljen osim predstavnika opštine, Uprave za kapitalne projekte i elektroprivrede, ima u svom sastavu i eksterne saradnike. U ovom slučaju na projektovanju smo imali Mašinski fakultet iz Beograda, sada ćemo imati Institut zaštite na radu i tako dalje. I da kažemo, pokušali smo da uključimo sva tehnička lica i u jednoj radnoj grupi opštine Pjevlja i drugoj elektroprivrede koja su se s ovom materijom bavila u prethodnih 20 godina i imaju znanje i iskustvo s kojim mogu da doprinesu. Tako da ćemo svi zajednički, nadam se, dati doprinos da radovi idu predviđeno dinamikom i da budu izvedeni u najboljem mogućem redu. Vrlo bitno je za vaše pitanje što se tiče eksproprijacije, apsolutno predsjednik u pravu. Resorna direkcija i za imovinu opštine Pjevlja je vodila i eksproprijaciju i pripremu eksproprijacije nakon elaborata eksproprijacije za prvu fazu. Sad već vršimo pripremu za drugu i za treću fazu, ali vrlo bitna informacija za građane. Znači, projektovanje je duže trajalo, mislim, preko 7 mjeseci. Upravo za drugu i za treću fazu
u pokušaju direkcije i projektanata sa nama kao investitorima da nađemo najlakši način i trasu u odnosu na prostorne promjene koje sam pomenuo. Da ne bi građani mislili da će eksproprijacija se odnositi nekom prisilnom i nekom drugom metodom, upravo je projektovanje i u ovom smislu i projekat je veće vrijednosti, obezbeđene su prave, već smo rekli, u državnom budžetu, da se ne bi narušavalo nešto od samog ambijenta koji je sada stvoren i da ima što manje bilo kakvih rušenja na samoj trasi. Jer se radi, recimo, donice druga i treća faza su u koritu Breznice, uz korito Breznice, Rijeke i Čehotine. I to je vrlo važno, nešto što nas je čekalo sve 40 godina, što kaže predsjednik, kao da je čekalo samo njega, onda i nas koji se s ovim bavimo, uređenje samo projekat uređenja korite Breznice i Čehotine. Taj projekat, nažalost, nije realizovan. Da je realizovan, mi bismo sada lako trasu i toplovod sproveli na taj dio. Sada smo pokušavali da ovim projektom stvorimo uslove da za buduću neku šetališnu stazu i biciklističku stazu i da otvorimo prostor od na Jali do nekako do skroz dole do ušća i da se nakon ovoga i realizuje projekat čišćenja koji je kompatibilan sa ovim i vrlo je potreban za sve građane. Znači vi olakšavate ovaj veliki projekat izmještanja. Sa ovim će se stvoriti uslovi da nastavimo i taj projekat. Tako. Koliko će značajnu ulogu u samom projektu, u realizaciji projekta toplifikacije imati javno preduzeće Grijanje? Pa javno preduzeće Grijanje trenutno se bavi održavanjem ovih postojećih linija i kotlarnice u Skerlićevoj. Znači, izgradnjom toplovoda on bi bio dat na korištenje opštini Pljevlja. To je jedan veliki projekat, jedan veliki sistem koji će sigurno iziskivati stručne ljude, inženjere, radnike itd. I negdje u neformalnim dogovorima, mada to još nismo skroz precizirali, preduzeće Grijanje bavilo bi se održavanjem cijelog tog sistema. Da li raspolaže se dovoljnim brojem radnika, da li tu postoje prostori za neka nova zapošljavanja, za proširivanje preduzeća? Pa sigurno će da postoji. Znači u ovom momentu to sigurno neće da zadovolji ovaj broj radnika koji jeste, pogotovo trenutno u Grijanju ovaj sastav radnika koji smo mi zatekli da imamo 36 radnika, više od 50% u samoj administraciji. Znači, bit će radnih mjesta, projekat ja vjerujem da će se završiti do kraja, znam da su građani nestrpljivi, međutim bolje je da počnemo sutra nego da počnemo preko sutra. Što se počne i završit će se, ovo je definitivno da za našu opštinu dolazi jedno novo vrijeme. Toliko se pričalo o toj toplifikaciji da je to nešto nezamislivo, međutim mi kad se sad okrenemo u gradove u regionu, u samom našem regionu, ne znam, od Užica, Požege, tu Kraljeva do Goražda, mi vidimo da većina gradova u Priboju imaju toplifikaciju. Sve što radimo na prvom mjestu je građanin. I toplifikaciju radimo zbog građana i rekonstrukciju vodovoda zbog građanina. I puteve radimo zbog građana. Znači, to je taj konzum, građanin, od koga sve zavisi. A mi se upravo trudimo da što više građana ostaje, da se neki čak i vrate, evo kao što su i krenuli mladi ljudi da se vraćaju u Pljevlja posle završenih fakulteta. I dolazi jedno novo vrijeme, sigurno. Ono što je negdje najbitnije je upravo za taj konzum, za svakog građanina, da li ste pričali o cijenama, da li uopšte u ovom momentu možemo da pomenemo cijenu, koliko će to da košta građane Pljevalja i da li će svim građanima zapravo biti dostupno? Pa vidite, mi smo obišli opštine u regionu koje imaju toplifikaciju na isti način kao što će imati Pljevalja. Znači, to su gradovi, odnosno opštine koje imaju termoelektrane. Tu je Tuzla, Kostolac, Obrenovac i tako dalje. Evo konkretan primjer, da vam kažem, u Obrenovcu stan 60 kvadrata košta 25 evra mjesečno u toku cijele godine grijanje. To ispada negdje oko 300 evra godišnje. Na godišnjem nivou. Bilo koji grad koji ima toplifikaciju na ovaj način grijanja, apsolutno da je to najjeftiniji i najkvalitetniji način. Mislimo da će tako biti i u Pljevljima. Rekli ste u ponedjeljak zvanično kreću radovi. Hoće li biti nekog otvaranja svečanog ili... Upravo poučeni iskustvom prethodnih 40 godina, mi ćemo u ponedjeljak početi radove u skladu sa našim obavezama. Želim da kažem da upravo na taj način ne želimo više da prikazujemo ni ovaj projekat, kao što je rekao predsjednik. Sve te stvari iz prošlosti su naudili samom projektu i samim tim građani su opravdano nisu vjerovali, da kažem, u njega, a on je, kao što je rekao predsjednik, apsolutno realizovan u okruženju svim gradovima.
Znači, zbog same ekološke rekonstrukcije i same toplifikacije, poučeni smo iskustvom svih ostalih gradova, imamo preslikane te stvari i oni su vrlo, vrlo jednostavne po tom pitanju za rad. Tačno je, kao što je rekao predsjednik, potrebno je vrijeme. Znači, građani treba da budu svjesni da bi se izgradio ovakav toplovod potrebno je vremena, da bi se sekundarna mreža pripremila potrebno je vrijeme, ali je bolje početi odmah i na vrijeme. I sada želim da kažem da mi već zajedno s opštinom pripremamo novi projekat u nizu ovih projekata koje sam nabrojao, a to je jedan od njih je pretvaranje kotlarnica, ovi koje smo nabrojali u prvoj fazi 10 MW, u podstanice. Znači, već sada radimo, opština Pijavlja priprema zahtjev za UTE uslove, dobijemo UTE uslove i projektovanje tog dijela, da na kraju ekološke rekonstrukcije budemo spremni da u onom ljetnjom periodu, kad ne bude grijana sezona, pretvaramo sve te kotlanice u podstanice. Šta to znači za građane? Da pojednostavim, apsolutno kotlove se izbacuju i ostaje unutra samo oprema, to jest izmjenjivači toplote, dimnjaci više neće biti u funkciji, svih ovih 6 do 8, jer opština će raditi i ostalih 2-8 u centru grada. Samim tim, shvatite šta to znači za zaštitu životne sredine. Koji je to napredak? Ali je potrebno vrijeme, razumijevanje da se sve to postigne. Dobiti UTE uslove isto nije jednostavan postupak. A to je posebno priča za sebe. Sve UTE uslove, pogotovo u ovom vremenu nekih stalnih i političkih prelamanja, ja prosto nisam mogao da vjerujem kad su mi javili da su konačno dobijeni ti UTE uslovi. To je veliki korak kad dobijete UTE uslove, ne samo za ovaj projekat, nego i za bilo koji projekat koji radimo. Ajde da malo pričamo o stručnim ljudima. Koliko u ovom momentu smatrate da je vaš tim stručan, ali obzirom na način na koji ste iznijeli ovaj projekat i ovu priču i brzina je u pitanju, a ja vjerujem da niste ostavljali one od kojih je zavisilo da se dobiju određena idejna rješenja i projekat i revizije, da ih niste ostavljali na miru, koliko timovi imaju stručne ljude? Pa gledajte, znači, kako na samom početku razvoja cjelokupnog projekta Elektroprivreda je preuzela taj dio, bila na sebe i samim tim dalje u saradnji sa opštinom i sa upravom za kapitalne projekte ćemo i nastaviti do same kompletne realizacije i funkcionalnog sistema. Kao što sam rekao, mi imamo mogućnosti i kapaciteta da uposlimo sve naše slučaje kapacitete iz same termoelektrane, ali na ovako slučajnim projektima mi uvijek imamo angažovane, sad sam već nabrojao, ozbiljne institucije iz ove oblasti, jer daljinsko grijanje u termoelektrane je povezano za turbinu. Samim tim Mašinski fakultet iz Beograda je, da kažemo, na ovim prostorima broj jedan institucija koja to može da pomogne. Samim tim uključili smo i Mašinski fakultet u Podgorici. Imamo slučajne konsultante i to sa iskustvom na radu na ovim projektima, a već sam rekao, ne zanemarujem nimalo ulogu naših pjevljaka, ljudi koji 20 godina čekaju ovaj projekat i vjerujte mi, iz iskustva, pošto vodim sve to zajedno, oni imaju više entuzijazma, iako imaju godina od tih nekih ljudi koji imaju iskustva i ne sad su realizovali, ali oni više žele da ovaj projekat uspije. Tako da sam siguran sa tog aspekta, plus u ovoj prvoj fazi pjevaljska firma izvodi radove, to je pjevaljska firma koja ima iskustva za rad sa cjevovodima u termoelektrani, radi godišnje održavanje određenih objekata u termoelektrani. Upravo za kapitalne projekte sa iskustvom zajedno sa nama će raspisati negde za drugi projekat. Sve to mora kroz neku proceduru da prođe. U ovoj zakonskoj regulativi, kao što je dobro naglašeno malo pre razgovoru, to je naučno djelo dobiti tako te neke dokumente. Siguran sam da će ovo izvođenje ići lakše. Ide nam na ruku, nije doba korone. Što se tiče informacionih sistema, nisu pali. Trenutno sve funkcioniše, tako da se iskreno nadamo da će sve ići po planu i programu rada. Što se tiče samog materijala, gdje se nabavlja, pod kojim uslovima? Znači, to su profili toplovoda 450 u prvoj fazi, a u drugoj i trećoj fazi ti toplovodi će se smanjivati na 350 i 300. Sve atestirana roba cjevovodi koji su, recimo, za nadzemni toplovod se radi nakon toga izolacija ili predizolovani cjevovod već sa gotovom izolacijom koji se stavlja podzemno i tako dalje. Znači, na taj dio pomenuo sam institut koji će raditi sa strane Elektroprivrede i provjeru vrste materijala. S druge strane, mi ćemo dodati nekim projektima Elektroprivreda zajedno sa opštinom osmisliti kasniji način, upravo ono što je dobro bilo pitanje. Nije još uvijek moment, ali je moment da pričamo o tome budućeg održavanja tog toplovoda. Dok se bude ovo izgrađivalo prve ove 2 godine, mi moramo imati spremno preduzeće grijanje da preraste u neko preduzeće koje će ga održavati. Evo, možda nije loše u ovom momentu, ja bih zamolila koleginice da puste
snimke, odnosno fotografije koje su pripremljene upravo za prikaz toplovoda u našem gradu, odnosno trase da, koja bi trebala ovo je, da bude. Ovo je upravo prva faza, crvena linija od termoelektrane do rasispe Vektre Jakić, ova koje smo počeli radove od 2,3 km dužine, a od ove tačke dalje do Kotlarnica je ukupna dužina 4 km. Vrlo zahtjevna deonica, odmah da vam kažem, naravno zbog puta koji je regionalni put Prijevlja-Podgorica, prostorno-planska dokumentacija nije dozvoljavala za bilo koja druga vrsta rešenja i neku drugu, da kažemo, trasu koja bi bila mnogo lakša i brža za izvođenje. Ovaj dio na ovoj trasi je cjelokupna trasa, ljubičasti dio je druga i treća faza u dužinskom smislu 4 km dužine, a zajedno toplovod će osim ovih 10 MW u prvoj fazi imati obezbeđeno za opštinu Prijevlja 44 MW cjelokupnog konzuma. Nekadašnji konzum, pomenuo sam malo prije, bio 90 MW, a to je još jedan od dodatnih projekata koji Elektroprivreda mora sprovesti, a to je modernizacija parnog turbinskog postrojenja termoelektrane Prijevlja, da stvorimo sve te uslove za kompletnu realizaciju ovog samog projekta. Mi smo negdje početkom januara pričali o mašinskoj opremi koja je stigla, koja je ugrađena, o glavnim pumpama za daljinsko grijanje, o elektro zapravo opremi. Međutim, zašto nam građani nisu vjerovali u tom momentu? Šta mislite? Ja mislim da je upravo razlog ono sa prvog dijela našeg razgovora. I odmah da vam kažem, potpuno mi je jasno. Potpuno mi jasno zašto toliko lutanja u samoj realizaciji projekta i tolike prepreke koje nastaju pri ovom projektu, da možda nije proglašen državnim interesom, da nije država napokon dala ta finansijska sredstva koja je obećala 40 godina, teško bi to bilo na taj način i pored entuzijazma bilo realizovano. A s druge strane, razumljivo je nešto što ne vidite golim okom, nije moguće reagovati pozitivno na to. U ovom momentu su ovi radovi svi jeste zabeležili kamerom, jesmo o tome pričali. S druge strane, evo zna predsjednik, bili smo u direktnoj komunikaciji, izbjegavali smo medijsku promociju samog projekta, mi lično kao tehnička lica prethodnih godinu dana. Upravo zbog toga da ne bi bilo previše priče i da sam dok se ne radi na stručnim stvarima. I uvijek je bilo nekih nedoumica kad god je neka informacija izašla. Građani su apsolutno imali pravo da budu skeptični. Ja mislim da jedno 4 puta do sad Vektra Jakić otvarana. Kamen temelja za zgradu za penzionere, drugi blok elektrane i ko zna još koliko projekata medijski su praćeni da kreću svečano vrpce otvorene, a od tih projekata nije bilo apsolutno ništa. Tako da ja negdje i razumijem građane što su, sam ja sam jedno vrijeme bio skeptičan. Međutim, situacija se mijenja. Ono u što sam siguran je da će vrlo brzo doći do velikih promjena u Prijevljima i što se tiče broja stanovnika. Opština Prijevlja je jako specifična za cijeli region. Ona se razlikuje u odnosu na sve opštine u našem okruženju. Opština Prijevlja ima fantastične resurse. To su nevjerovatni resursi. Tu su dolazili kod nas ljudi iz Japana, iz Kine, iz Turske, iz cijelog svijeta za ovih nekoliko mjeseci. Ali upravo ona putna infrastruktura, isto koju smo pomenuli, bila je kočnica. Ali na ovako malom prostoru, ovoliko prirodnih bogatstava, to je bukvalno nezamislivo. Evo, čuli su ljudi iz Kine, onda čuli su ljudi iz Chaitung Capitala za ekološku rekonstrukciju termoelektrane. Posle ekološke rekonstrukcije, jedan od nus produkata bit će gips. I to 140.000 tona gipsa godišnje. Ljudi su odmah došli i interesovali se da prave gipsane ploče. Nedavno ste imali sastanak. Jeste, imali smo sastanak. Tako da, jedan veliki projekat u jednoj opštini, on dovodi investitore i pravi se apsolutno jedan lanac. Prvi pokazatelj razvoja neke opštine je dolazak velikih trgovinskih lanaca. Ljudi su došli iz Lidla, interesovali su se i definitivno su i našli parcelu i tako dalje. Da će... Imamo li datume neke? Ne bih ja o datumima, oni imaju neke svoje politiku poslovanja i tako dalje, ali kad sam ih pitao kako baš upljevlja, obično je ili Podgorica ili ne znam Primorje i tako dalje, oni su mi apsolutno dali podatke da je kupovna moć u Prijevljima mnogo veća nego u drugim gradovima u Crnoj Gori. Čak su mi rekli da je to na trećem mjestu. U zadnjih dvije, odnosno tri godine, preko 2000 ljudi u Prijevljima je dobilo posao. Što u Elektroprivredi, što van Elektroprivrede, ali situacija se mijenja. Prošle godine u Prijevljima je uvezeno, odnosno registrovano novih 726 vozila. Tako da
mislim da sveobuhvatno ovim projektima se vraćaju ljudi u Pljevlje. Ako vi njima stvorite dobre uslove života, između ostalog upravo i ovaj toplifikacije, zašto ne bi neko iz većeg grada došao da živi u Pljevlje ako mu ponudite, ne znam, stan ili jako pristojnu platu. Pristojne uslove. Pristojne uslove za život. Godišnji prirast drvne mase u Pljevljima je oko 250 do 300 hiljada metara kubnih. To drvo morat će neko da prerađuje. Tu imamo rudnik olova i cinka. Onaj Laporac, ne znam, 100 miliona tona, koliko već ima na toj deponiji, će sigurno neko da preradi. Investitori su zainteresovani samo na ovoj, da kažem, našoj generaciji sad je teret da to sve iznesemo. Tu treba, vjerujte, i dosta znanja i mudrosti i hrabrosti i snage, ali tu smo da se borimo. Evo, vraćamo se na stručnost. Vidjeli smo u termoelektrani, ima stručnih ljudi, kako je sa lokalnom samoupravom? Apsolutno stručnih ljudi da ima, samo te stručne ljude treba naći. Nažalost, politika neka kakva jeste u zadnjih 30 godina je bila takva da su mnogi stručni ljudi, da ne koristim neki težak izraz, ali otjerani iz Pljevalja. Ja imam sad kontakte sa našim pljevljacima koji imaju sjajne karijere u svijetu, u svim oblastima, i inženjerskim, i ljekarskim, i umjetnici mnogi. Oni jednostavno sad se javljaju, oni su sad radi da nam pomognu. To je dobro i Vesko rekao, imamo mi naših ljudi pljevljaka koji vode u svijetu, u Rusiji, ne znam, u Kini i tako dalje, velike projekte. Ti su ljudi, nostalgija ih vuče, oni su ispremni sad da nam pomognu i mogu vam reći da u ovim kontaktima koje imamo, da su oni ponudili svesrdno da dođu i da nam pomognu. Hoće li večeras u emisiji biti neka ekskluziva? Obično kada gostujete, uvijek nas iznenadite nekom novom informacijom. Večeras da očekujemo ili ne? Pa evo, ajde, nek bude da je ovo ekskluziva, da se definitivno kreće sa izgradnjom mostova i da će se krenuti u ovom mjesecu, zapravo u avgustu, sa završetkom puta Mijaković i Vrulja. Pa dobro. Dovoljno smo pričali, ajmo reći za ovaj uvodni dio, jer krećemo u ponedjeljak sa radovima, mi ćemo nekako svakodnevno, čini mi se, biti sa vama i na terenu da vidimo dokle se stiglo, kako se radi i prosto da prenesemo sve utiske kako bismo konačno pljevljake ubijedili da toplifikacija kreće. Još jedan bitan projekat vezan je za Otilović. Pa tako je, znači evo i kao što smo već rekli u uvodnom dijelu, niz projekata je pokrenut nekom tom investicionom ciklusu. Jedna od njih je mala hidroelektrana Otilovići. Na današnji dan je to neka ohrabrujuća vijest, dodatno osim toplifikacije za pljevljake. Završen je tenderski postupak vrijednosti od 7 miliona eura, projekt u izgradi i imamo tri ponude. Trenutno je ocjenjivanje ponuda u toku. Vrlo renomirane firme su se javile na taj tender. Imamo neke pokrivalice za Otilovići. Narednih mjesec dana ćemo sigurno imati izabranog projektanta, ujedno i izvođača radova na maloj hidroelektrani Otilovići. Pored toga, zajedno sa rudnikom uglja i sa opštinom Pljevlja i izmjenom prostorno-planske dokumentacije za izmjene dopune PUP-a Pljevalja, se pripremaju osnove i za malu hidroelektranu Durutovići na brani koja pripada rudniku uglja Pljevlja, slično kao i ova za koju smo već dobili bili uslove i možemo već da je realizujemo. I sama mala hidroelektrana Otilovići se čeka isto kao i toplifikacija. To je kurizite za večeras, 40 godina. Jedno i drugo je trebalo da bude izgrađeno kada je brana, kada je termoelektrana. Ali dobro je da smo počeli i da su sva finansijska sredstva obezbijeđena. Samim tim, nadam se, već od septembra mjeseca imat ćemo izvođača, projektanta na licu mjesta. Mala hidroelektrana nije toliko zahtjevan inženjerski objekat kao ovaj linijski koji imamo. Tako da se nadamo tu isto roku godinu dana za projektovanje, izvođenje nakon toga cjelokupne mašinske opreme i vrlo bitan jedan hidropotencijal koji će biti valorizovan. Samim tim, kroz ove izmjene dopune PUP-a, Elektroprivreda zajedno sa državom i sopštinom razmatra i hidropotencijal nizvodno rijeke Čehotine koji je vrlo potreban. Dodatno za građane informacija, Elektroprivreda razvijala zadnjih godinu dvije dana i projekat deponije koji je pomenuo predsjednik nusprodukata, znači nakon ekološke rekonstrukcije nastaju nusprodukti PPO šljaka i gips.
vrlo bitno. Završit ćemo negdje do 30. godine i najvjerovatnije kroz izmjene dopune PUP-a kasetu 4 i deponiju Maljevac i to je otvaranje nove deponije Šumani. Također smo raspisali projekt tender i izabrali već izvođača od 800.000 eura vrijednosti za izgradnju glavnog projekta deponije Šumani i transportnog sistema, nus produkata od termoelektrane do same deponije. Sami građani tamo znaju da je devastiran problem zatvaranje rudokopa Borovice. Gledamo i upravo Šumane. Da, da, evo upravo to su odlični kadrovi i s nestrpljenjem to očekuju. I tu se dosta čekalo za pripremi samog projekta jer smo morali da objedinimo i taj prostor kroz projektni zadatak da se isanira ostatak tog prostora koji stoji već toliko godina. Nažalost, kao i sve ovo, da ne ponavljamo, stajalo je tolike godine iz raznih razloga. Sad smo odjednom dvije godine radili uporno na projektnoj dokumentaciji i na pripremama svih projekata i oni se, kao što sada vidite, valorizuju, nadam se, na pravi način. Evo, kad već spominjete Šumane, ja bih iskoristio i ovaj moment. Prije dva dana imali smo sastanak u Podgorici sa ljudima iz Elektroprivrede, gdje ćemo zajedničkim radom i zajedničkim ulaganjem opštine Pljevlja, rudnika, uglja i Elektroprivrede rekonstruisati put u Šumanama. Put u Šumanama je totalno devastiran od teških građevinskih mašina, rudnika, uglja, ali smo se dogovorili da upravo zajedničkim radom i zajedničkim ulaganjem ova tri subjekta, opštine Pljevlja, rudnika i Elektroprivrede, uradimo sanaciju ovog puta. I taj dio oko Borovičkog jezera, ukoliko sam ja to dobro shvatila. Taj dio oko Borovičkog jezera radi rudnik uglja. Koliko je teško izabrati dobrog izvođača radova? Što se tiče projekata koje radimo u opštini Pljevlja, a radi ih se jedno desetak trenutno, izuzetno, izuzetno teško. Mi bukvalno smo sada prinuđeni da molimo izvođače da se javljaju na tendere. Izvođači nam se žale, nemaju radnika, nemaju radne snage, da iz drugih zemalja dolaze radnici. Imamo jedan fenomen, ali to je nažalost trend u svijetu, da mladi ljudi traže posao, ali baš neće mnogo da rade. Evo, danas je krenulo parterno uređenje gradskog šetališta u centru grada. Tu je radilo jedno naše preduzeće, lokalno Wing. Tu je bilo 4-5 radnika, nijedan radnik mislim da ne imao ispod 55 godina života. Ogroman problem je sa izvođačima. Prošle godine smo 3 puta za ulicu Novu i za Milet Bašte raspisivali tender na koji se apsolutno niko nije javio. Tako da, što se tiče izvođača, situacija je izuzetno teška. Evo, nekako lijepo smo ušli u ovu priču o toplifikaciji Pljevalja i meni je zaista drago što je nekako ova naša generacija, iako neki od nas nisu ni bili rođeni kada je krenula sva priča o tome, što mi imamo priliku da pričamo o ovom projektu kao o zaista realnom. Negdje neke, ne mogu da kažem poruke za kraj, koliko će biti teško usaglasiti realizaciju svih ovih projekata? Ipak ima ih više, nekako dolaze u isto vrijeme, dešava se kako na termoelektrani, tako i na rudniku, tako i u samoj lokalnoj samoupravi. Koliko smo spremni da sve ovo ispratimo? Pa gledajte, upravo to je najveći izazov svega ovoga. Zbog toga sam i zamolio za strpljenje, za vrijeme. Najveći izazov je upravo upodobiti dinamiku svih ovih projekata. Ekološka rekonstrukcija je taj zamajac koji nas vuče na sve to. Pored toga, rudnik uglja ima izmještanje rijeke Čehotine, obezbeđivanje određenih količina i posebno kvaliteta uglja za rad termoelektrane nakon ekološke rekonstrukcije, samim tim izgradnja male hidroelektrane, nove deponije, toplifikacija, spajanje, to sve u jedan sistem. Mi, pored toga, pomenuo je predsjednik, planiramo i fabriku gipsa zbog smanjenja nusprodukata i deponovanja na našim deponijama, a da napravimo nove proizvodne produkte, samim tim dinamički je to vrlo izazovno, ali kao što sam rekao, moramo sa sopstvenim kapacitetima i pojačani sa stručnim kadrom i već smo rekli, poziv je otvoren za sve mlade ljude, sve inženjere spremne da se sa ovim bave, da se uključe, jer ovaj projekat i ovih 5 projekata koje sam ja nabrajao neće biti gotovi za godinu ili 2 dana, već su od 5 do 10 godina nas su investicioni ciklusi. Tako da za sve njih ima prostora i potrebni su za realizaciju svih tih projekata. Iz vizure lokalne samouprave? Pa radi se mnogo, dinamika je ubrzana, problema dosta ima, međutim tu smo i da rešavamo probleme. Ja bih iskoristio moment da zamolim građane da imaju strpljenja.
izvođači se svakodnevno žale, imaju probleme sa građanima, razne su pritužbe i tako dalje. Jednostavno, ne možete da rekonstruišete jednu ulicu, a da ne posjećete drveće koje je staro 70 godina. Znači, projekti su odlični, radili su ozbiljne kuće, revidenti su odradili svoj dio posla, projektom je predviđeno novo drveće, ne znam, savremenije i tako dalje. Tako da negdje građani moraju da shvate da bi nešto napravili novo, da bi rekonstruisali, moraju malo nešto i da se pritrpe. Ne možete da rekonstruišete ulicu, da rekonstruišete neki put, da rekonstruišete vodovod, da nema buke. Znači, jednostavno, to je i u velikim gradovima. I u velikim gradovima rade mašine. Evo, gledamo i u sred ljetnje sezone, na primorju, radi se tako da... Radi se, ali čim se radi, mora biti buke, moraju malo i građani da se strpe. Jednostavno, došlo je vrijeme, hvala Bogu, da imamo novca, da možemo da radimo. Mi, izvođače, molimo u regionu da se javljaju na tendere. Radit će se sad, ovo preduzeće Tehnogradnja završilo je sa ovim ciklusom termofasada, već u narednih nekoliko dana kreću i dalje da se rade fasade na 7 stambenih zgrada. Imamo projekat ovaj sa ekofondom gdje će se raditi 212 objekata stolarija u Pljevima. 212 kuća će imati novu stolariju i nove fasade. Mislim, sve su to i veliki i mali projekti koji biće problema i u, ne znam, komunalnim djelatnostima i u vodovodu i tako dalje. Međutim, moraju i građani da se strpe, a mi smo tu da uvijek u svako doba dana i noći izađemo u susret građanima. Možda jedna mala sugestija, često nam se građani žale da nemaju informaciju redovnu koja će ulica kada biti zatvorena, pa onda dolazi do određenih, posebno u tim periodima kada ljudi idu na posao i kada se vraćaju, do duše, evo ljetnja sezona pa nema učenika, ali eto, možda neka mala sugestija u narednom periodu, te dionice gdje se budu izvodili radovi, nekako nas informišite, a mi ćemo se potruditi onda da to stigne do građana. Moram da vam priznam da je situacija u Pljevima, pogotovo oko komunalne infrastrukture, katastrofalna. Mi imamo gubitke, a to je Vesko bolje zna, 74% na vodovodnoj mreži. Od 100 litara vode 74 litra se izgube. I često se dešavaju nepredviđeni kvarovi. Mi asfaltiramo ulicu, uložimo novac, doveli smo izvođače i tako dalje. Mi ne znamo da će u toj ulici, ne znam, za dva dana da nastane kvar. E sad, logično, građani pitaju zašto vi to sve ne zamijenite. Ne možemo da zamijenimo jer nemamo finansijskih sredstava. Ulica Velimira Jakića koštala je preko 1 000 000 €. Pola miliona evra košta izgradnja ulice iza Milet Bašte. Tako, ako bi kompletno rekonstruisali ulicu, onda bi mogli samo jednu jedinu ulicu da rekonstruišemo godišnje u Pljevljima. Tako da, situacija je takva da moramo da se prilagođavamo onakvom stanju kako jeste. Dosta građana je, pogotovo tamo oko 90. godina, pravilo stambene objekte bez ikakvih dozvola, bez urbanizma, bez ikakvog reda. Međutim, naravno, kasnije je to urbanizovano kako je urbanizovano, oni sad imaju probleme kod vodosnadbijevanja i tako dalje. Mi sad imamo par, odnosno više od 10 kuća koje su na visočijoj zoni nego bazen na Bogiševcu. Znači, moramo negdje da se dovijamo, da improvizujemo, da bi to kvalitetnije nešto građanima uradili, ali građani... Na što više lokacija. Na što više lokacija, ali građani ne treba da sumnjaju. U svakom momentu dajemo sve od sebe da radove koji radimo budu što bolje i kvalitetniji. E sada, došli smo do kraja ove emisije. Ja znam da je vama možda pomalo i naporno već govoriti na ove teme, jer unazad godinu dana, pa možda i duže, svakodnevno, više satni su sastanci u pitanju i možda ćete, ako budete gledali reprizu emisije, pašće vam na pamet da ste možda nešto bitno izostavili. Ali naravno, mi smo tu u narednom periodu da sarađujemo dobro, kao što je to slučaj bio i do sada, i nadamo se idemo sa vama korak po korak kako bi upravo onom Konzumu završnom, odnosno građanima Pljevalja, približili sva ona dešavanja u našem gradu. Toplifikacija stiže. Tako je, hvala. Hvala vam što ste bili gosti ove emisije. Hvala. Poštovani gledalci, evo, čuli ste. I ajde ovaj put da kažemo, bit će toplifikacija Pljevalja. Neka ovaj 40-godišnji san bude dosanjan u narednom periodu. Pratili ste emisiju Aktualno na televiziji Pljevalja. Do gledanja.